Ukrajinski predsjednik Zelenski potpisao je dekret za sankcije za više od 100 ljudi iz javnog života. U pitanju su osobe koje su odbile da osude ruski napad na Ukrajinu i koje će zbog toga snositi posljedice. Među njima je i Anatolij Timoščuk, rekorder po broju nastupa za ukrajinsku fudbalsku reprezentaciju. Timoščuka je još u martu Ukrajinski fudbalski savez izbrisao iz registra igrača ukrajinske reprezentacije uz napomenu da to radi zbog saradnje sa okupatorima. On je posle napada Rusije na Ukrajinu ostao u Rusiji da radi kao trener u Zenitu iz Sankt Peterburga i zbog toga je u domovini ostao i bez trenerske licence. Dekretom koji je potpisao ukrajinski predsjednik, Timoščuk ne smije da uđe u Ukrajinu 10 godina. Osim toga, zamrznuta mu je sva imovina i nikad se više neće smeti baviti fudbalom u zemlji čiji je rekorder po broju utakmica sa 144 odigrane utakmice. U bogatoj igračkoj karijeri Timoščuk je igrao za Šahtjor, Zenit, Bayern i Kairat. Najveći trag ostavio je u Bayernu s kojim je osvojio Ligu šampiona i 3 titule Bundeslige.